U Šamcu je upravo završena druga faza presvlačenja asfaltnih lokalnih puteva na dvije dionice u mjesnim zajednicama Pisari i Gajevi Srednja Slatina u dužini od oko 600, odnosno 950 metara. Načelnik opštine Đorđe Milićević kaže da su radovi, čija je ukupna vrijednost 215.000 konvertibilnih maraka, finansirani iz budžeta opštine Šamac, te da je riječ o mreži lokalnih puteva izgrađenih prije 50 godina, na kojima od tada ništa nije rađeno osim saniranja udarnih rupa. Mi smo u prvoj fazi završili preslačenje negdje kilometar i 350 metara na području mjesne zajednice Obudovac i u ovoj drugoj fazi, dakle ovih dana, završili smo preslačenje najkritičnijih dijela dionica u području mjesne zajednice Pisari i područje između mjesnih zajednica Srednja Slatina i Gajevi. Napomenut ću dakle da radimo sredstvima iz budžeta opštine Šamac, bez kreditnih sredstava i bez podrške viših nivoa vlasti, a opština Šamac pripada redu onih opština koja ima možda i najveću mrežu lokalnih puteva u odnosu na ostale lokalne zajednice u okruženju. Mještani su zadovoljni urađenim, budući da ove dvije putne dionice povezuju mjesne zajednice sa opštinom Šamac. Ovdje je znači urađena dionica puta koja se baš povezuje između znači mjesne zajednice Pisari i dijela opštine Šamac, odnosno Jasenika koji pripada opštini Šamac. Od velikog je značaja zato što dosta ljudi koji idu kroz ovu mjesnu zajednicu upravo idu ovim putem prema gradu. Ta dionica ipak povezuje dvije mjesne zajednice i puno znači ovim ljudima koji ovdje žive. Stvarno taj put je bio stradao, zub vremena ga je način, nakon 50 godina bilo je vrijeme da se uradi. Zahvali smo opštini, načelniku što smo dobili ovaj dio. Načelnik odjeljenja za prostorno uređenje i stambeno-komunalne poslove Vedrana Mihaljčić ističe da su ove putne dionice urađene prema planu presvlačenja asfaltnih puteva koji je opština Šamac sačinila tokom prošle godine. Snimili smo stanje lokalnih puteva i odredili prioritete za presvlačenje lokalnih puteva, tako da je u toku ove godine osim ove dvije dionice urađene i dvije dionice u mjesnoj zajednici Obudovac i naravno sa ovim presvlačenjem nastavljamo u skladu sa planom i narednim godinama. Načelnik Milićević je ovom prilikom napomenuo i da opština nastavlja raditi na projektima asfaltiranja ulica koji se realizuju po principu 50% opština, a 50% građani, za što je do sada utrošeno oko 150.000 konvertibilnih maraka.